U poseti Užicu danas je šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije u Srbiji i ova poseta nam je jako značajna upravo jer u ovom momentu realizujemo dva veoma značajna projekta, a to su rekonstrukcija kompletna antituberkuloznog dispanzera i adaptacija, odnosno izgradnja prvog seoskog vrtića u Karanu upravo preko fondova Evropske unije. Danas smo obišli antituberkulozni dispanzer i mogli ste sami da se uverite da je on zaista kao objekat za rekonstrukciju i u narednih 6 meseci će se raditi ovde građevinski radovi zahvaljujući programu EU Pro Plus, odnosno sredstvima koji su oni opredelili kao i grad Užice. Čitav projekat je vrednosti 490.000 dolara, od toga je finansiran od strane programa EU Pro Plus sa 200.000 dolara, a ostali smo mi izdvojili sredstva iz budžeta grada Užica. Naravno da sem ove rekonstrukcije koja će biti i koja je jako važna, hoću da naglasim i to da u protekle 2 godine i malo više kroz antituberkulozni dispanzer je prošlo mnogo pacijenata, odnosno mnogo naših sugrađana koji su ovde prolazili kroz COVID ambulante za vreme pandemije koronavirusa, nakon toga su, znači ukoliko je bilo to potrebno, hospitalizovani u opštoj bolnici Užice ili u privremenoj COVID bolnici u Krčagovu. Ono na što smo naročito ponosni, to je drugi projekat, odnosno projekat adaptacije i dogradnje prvog seoskog vrtića u mesnoj zajednici Karan. Vrednost projekta je 430.000 dolara. Naravno, tu je učešće i grada Užica, odnosno odvojili smo sredstva iz gradskog budžeta i nadamo se da u toku sledeće godine mališani iz čitave Lužničke doline, znači iz Lunovog sela i Ribaševine i Karana, ući će u novi vrtić. Ovo jesu dva veoma važna i značajna projekta za građane Užica, ali u proteklih 10 godina realizovano je više od 10 projekata zajedno sa partnerima Evropske unije i uglavnom su se ti projekti odnosili na unapređenje infrastrukture, na projekte vezane za plansku dokumentaciju, kao i za one projekte uvođenja sistema primarne selekcije otpada, kao i projekti koji su vezane za razvoj turističkih potencijala u našem gradu. Do sada smo bili podržani od partnera Evropske unije, nadam se da će to ostati tako i u narednom periodu i moram da vam kažem da grad Užice intenzivno radi na realizaciju svih započetih projekata i naravno na izradi novih projekata, odnosno nove projektno-tehničke dokumentacije koje ćemo u narednom periodu prezentovati naravno i građanima Užica, očekujemo da ćemo imati u svakom slučaju podršku i partnera Evropske unije. Ono što smo danas razgovarali i pričali zajedno sa gospodinom Bertolinijem je i to da mi kao lokalna samouprava, kao grad i kao svi ostali gradovi u našoj državi moramo dočekati spremno članstvo naše države u Evropskoj uniji. Well, thank you very much for being here and I'm very happy to visit Užice and to see what the municipality is doing and what our funds are contributing to. Hvala vam puno na tome što ste nas ugostili. Veoma sam srećan što sam ovde da vidim šta se ovde dešava i kojim ciljevima naše sredstva doprinose. The first impression that I have is that there is no difference between Užice municipality and a municipality in the European Union. Prvi utisak koji sam stekao u toku razgovora sa gradskom upravom je da u suštini nema neke razlike između uprave grada Užica i neke evropske opštine. I understand that the needs of this municipality and the surrounding municipality are health, are air pollution, are keeping the young people here, and these are important priorities that we will support further and further.
Koliko sam ja shvatio, potrebe ove vaše opštine i okolnih opština su vrlo slične, dakle, nekima iz Evrope. To su zdravstvena zaštita, to su zagađenje vazduha i zadržavanje mladih. Tako da ćemo, dogovorili smo da ćemo nastaviti zajedničke napore u podršci ovim prioritetima. Identifying the problems together with the citizens, consulting the citizens on how to use the budget and using the citizens' organization also to deliver services to the same citizens is a sign of maturity and is a sign of better development in the local communities. Identifikacija problema u saradnji sa građanima, konsultovanje građana oko važnih odluka i takođe davanje grupama građana mogućnosti da pružaju usluge ostalim građanima je znak velike zrelosti i visokog nivoa razvoja. A municipality who is investing in young people and is coordinating with our neighboring municipalities about these important needs is a municipality that deserves to be part of the European Union. Opština koja ulaže u mlade i opština koja koordinira rad sa okolnim opštinama oko potreba mladih je opština koja u svakom slučaju zaslužuje da uđe u krug evropskih opština u Evropsku uniju.